sebe za svoj život, da se nastavio bilo bolje i utakmicu u Bosnu, kova tema pred pokrenjenom Ligi Bosne i Hercegovine, sastaju se čovjek mladost. Za ekipu gosti u prvih 11, broj 16, Apolavović, 4, Hrvić, broj 7, Panimo, 9, Dajeć, 10, Hiroš, 14, Lemanj, 66, Dujmović, 77, Cinajički, 78, Bilić, broj 98, Bajeć i 99, Abadi i Saković. Na klupu su Bilić, Vazda, Bivet, Mušija, Ujanić, Todorović, Trustanić, kapitan je Abadi i Saković. Glavni trener mladosti Igor Vinić, pomoćnici Enes Pristivoda i Senar Bernanović. Za ekipu Crno-Crvenih, broj 1, Bojan Pavlović, 5, Alan Jučuda, broj 6, Pedro Grbovac, broj 9, Ali Gilaj, 10, Penan Saočević, 11, Ernik Usainbašić, broj 20, Ljubiša Pece, 21, Ante Blažević, broj 23, Marko Perišić, sa broj 24, Nenim Jamak i broj 88, Šijeko Otiš. Na grupi su Lutović, Resić, Grahovac, Kuna, Aja Svanić, Isić, Karagoš. Kapitan je Peran Salčanović, broj 10. Trener Marko Babić, pomoćnik Dragan Medić. Službena lica. Sudija Vladimir Bjelica, Istočno Sarajevo. Pomoćnici Stepan Tešanović, Istočno Sarajevo i Momen Čološević, Sarajevo. Četvrti sudija Mateo Musar Čipuka, posmatrač suđenja Slavko Zobić, pomoćnica. Delegate Ramis Omradović iz Bihaća. Dakle, očekuje nas susret osmog kola BHT Premier Nogometne Lige između Čovika i Mladosti.
Thank you.
What?
Oh!
Thank you.
Ele.
šalji. Moraš doći, što se utakmice onda po njega. On samo se pokrije, dok ja prebacim, čekaj pet minuta i nosi se tamo kod delegata. Hoću sačka to uveć. Pa ne, kad završi utakmica, popri se ti, slobodno, na terenu. Da. Pa ja s njim sad dogovorite. Ma ja samo doletiš do grade i ja ti ga dam dolazim. I ti ga odneseš tamo u službene prostorije. Pričekaš malo, bolj 5 minuta. Pa ja, bolj. Igru su napustili sa brojem 10 Solčanović i sa brojem 11 Husenbašić, a u igri su sa brojem 14 Grabovac i broj 16 Žuna. Thank you.
mladosti, Jurno, pošto sam vremen 77, Mario Zadnički, a i juče sam vremen 21, Edin Biber.
nastaviš. Izmjena ekipi gostiju, Ivana Pušta zabranjen 4, Ivana Hrvić, Olivike zabranjen 26, Ivana Ujavić. Thank you.
Thank you.
njega! Thank you.
Thank you.
Marko Babić. Tri minuta sudijske nadoknade. Čovjek mladost, 1-0, strelac, Srbin, Alis, Pilar.